U akciji Sipe jutro su uhapšeni Teufik Turudić, Mirsad Nusreti, Mirzet Bešlija, Hamdije Spahić i Sena Cikira. Hapšenje su izvršili pripadnici Sipe. Zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva, ratni zločin protiv ratnih zarobljenika, organiziranje grupe osoba i posredovanje za učinjenje krivičnih djela ratnog zločina, također krivično djelo povrede običaja rata. Osumnjičeni su pod istragom da su 10. juna 1992. godine učestvovali u napadu na selo Čemerno u općini Ilijaš, nastanjeno stanovništvom srpske nacionalnosti. Tijekom napada na selo počinjen je ratni zločin u kojem je ubijeno oko 30 osoba srpske nacionalnosti oba spola, među kojima je najmlađa žrtva imala 16, a najstarija više od 80 godina, a među kojima je bilo i oko 10 žena. Zločin u Čemernom predstavlja jedan od najtežih zločina na žrtvama srpske nacionalnosti na području Ilijaša i okoline. Uhapšeni će biti privedeni postupajućem tužitelju u državnom tužilaštvu koji će ih ispitati te nakon toga donijeti odluku o prijedlozima za mjere pritvora, mjere zabrane ili ostalim aktivnostima u skladu sa zakonom.